I da vas pantala na radu našeg organizatora Srđe Marka Pridvešće koji su uključili još jednu značajnu manifestaciju u našem gradu. Znači ja ću ukratko samo reći da je Džemar Pridvešće jedan uistinu mlad džemar koji je nastao tek 2007. godine i evo hvala Bogu zahvaljujući nekolicini entuzijazista krenuli su s organizacijom ovakve jedne manifestacije. Sam turnir danas ima cilj da postane turnir nacionalni. Što se tiče samog turnira, učešće na ovom turniru, kao što ste vidjeli, bilo je pozivni turnir. Pored toga što je pozivni već, mi se već sam svi poznajete i bit će pogoda danas 12 ekipa. Igraće se na kao sistemu, znači igraće se 1-2, bit će izvlačenje grupa, odnosno neće biti grupa, neće biti izvlačenje. Pa evo ja bih zamolio naše Momera Čelijeku koji samo da objasni kratko propozicije današnjeg igranja. Kuba! Njega uvijemo sa Marikova, što ja se nisam nadal da će danas ovo pregovoriti, ali evo da se na početku zahvalim svima vama što ste evo danas došli ovdje da obeličate u svečanost. Prije svega želim da se zahvalim svom džemanskom odboru, na čelu sa Čaznom, na Sancom i da se zahvalim još jednom našem džemakiju koji je zaista zajedno sa mnom i ostalima dao veliko učešće u organizaciji turnira, to je naš poznati Alaj Begović Njermije, zvani Njero. Želim da jednom aplauzom ga u čelu sa Sancom. Ja ću vam na kraju još jednom kazati da smo evo donijeli prije programa da danas igramo knockout fazu, znači gdje će na kraju ostati tri ekipe, gdje će se formirati jedna grupa i od te tri ekipe će se naravno prvo ide bodovno, ko bude prvi, naravno osvaja prvo mjesto, tako ide drugo mjesto i treće mjesto, imate ovdje isto tako nagrade, peha za prvo, za drugo i treće mjesto, peha za najboljeg strijelca ovog turnira i peha za najboljeg golmana ovog turnira. Ja se nadam da ćemo danas ako Bog da proteći u najboljem redu i skladu. Mi smo se potrudili koliko smo mogli da, evo, hvala Allahu, nađemo i sponzore i još jednom hvala vam što ste danas došli. Selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala vam da se zahvalim svim sponzorima današnjeg turnira. Kažu da su najbolji govori oni koji su nepripremljeni, pa evo ja vam stvarno čestitam Muamer Efendi. A sponzori ovog turnira su Džema Pridežić i općina Zemca, Pojel Bosce, Bosan Stracovač i Džema u New Yorku, Fast Food King, Alvin Travel, Alvin Call Center, Cafe Warrior, Konda Security, Bad Red Box, Kjera Post, Vaših Zanda, Zanik Vitez, Udruženje Ratki, Zenit.ba, IML.tv, Zemca Blog, Stilom, Tapas, Eurokopi, Benari Zemović, Benari Sešarović, Ano Kovic, Mirsa Čuović, Boston i Nad Dalić. Ja se isto još jednom zahvaljujem sponzorima kao i ekipama učesnicima današnjeg turnira. A molim vas da jednom još snažimo pauzu da nagradimo sve prisutne, kao što je spomenuo Mame Čelenka. Nagradni fond u prvom mjestu će biti nadređeno u iznosu od 600 maraka, drugom mjestu 300 maraka i trećem mjestu 100 maraka. PH za prve tri ekipe kao i PH za najbolji sredstva i najbolji golman. Da mi više ne bi dužili, pošto znamo da se vi željno iščekujete u futsal smotru i u istinu će biti danas itekako dobro poznajemo većinu ovdje igrača i vidimo da je Džemar Pridvešić u istinu pozvao one koji su najkvalitetniji, koji igraju najbolji futsal u našem gradu i tako da možemo zasigurno očekivati da će biti danas jedna rovska bitka i borba. Tako da mi više ne bi dunjili, krenut ćemo znači, u 11 sati i 10 minuta, što već smo našli u pola 12, tako prečujemo da će zvančno, a do pola 12 imamo rok da predstavnici ekipa priđu u zapisnom stolu kako bi pristupili stalnom zvačenju i da zapamtite na početku da će se igrati dva puta po 10 minuta od početka do kraja. Igrat će se knockout sistemom,
znači izvanat će svaki kapitelj, izvanat će jedan broj koji će ga pozicionirati i tako odrediti njegovog protivnika. Par jedan će imati protiv para dva, u pobjednik para jedan ima protiv pobjednika para dva u narodnoj fazi. Tako dok ne dobijemo tri najbolje ekipe i onda će se formirati tabela gdje će se urediti nakon bodova međusobnog duela, go razlike, go više, go manje, gdje ćemo dobiti prva tri mjesta. Sada pozivamo predstavnike ekipa da priđu zapisničkom stolu, a ostale da se vrate na tribine i sačekaju da vide ukoliko sati koja ekipa igra. Stranjani su na broju 6. Molimo ekipu Šerića da pristupi značenju. Ekipa Šerića, redni broj 1. Ekipa Pridražić će da pristupi značenju. Ko se ekipa? Ko se ekipa? Vukoć. 2. Šerić i Pridražić i prvi par. Molimo ekipu Vukotića da pristupi značen. Odmah imamo derbi prve faze. I molimo ekipe Šerića i Pridražića da odu slačioncu da se pripreme kako bi počeli s igrom, pošto će ta utakmica otvoriti. 4 Vukotići. Sve ime ekipa. Sejmen broj 7. Donja Gračanica. Donja Gračanica redni broj 8. I Donja Gračanica se sastaje protiv ekipe Džemak Sejmen. Ekipa Kišinje da pristupi značenju. Pet. On nam je još ostao. Ekipa Gornje Zenice da pristupi značenju. Ekipa Gornje Zenice broj 9. To nam je još ostao. Ekipa Krtova da pristupi značenju. Sa mnom ti igra. Tri. Ekipa Tetova broj 3 i broj 10 ekipa Željezno Polje. Sada ćemo vam pročitati koji su parovi prvog dijela takmičenja. Molimo znači ekipe Šerića i Pridražića da se pripreme za sljedeći susret i to će ujedno biti derbi prvog kola. Ništa bolje nismo mogli očekivati u prvoj utakmici. Druga utakmica, odnosno drugi par je između ekipa Tetovo i Vukotići. Treći par Tišina Stranjani. Četvrti par Sejmen Donja Gračanca. Peti par Gornja Zenica Željezno Polje. I šesti par Trgovišće Potok. Sada će naši organizatori da postave znači, na ulazu ko s kim igra i koliko sati da tačno se znači. U stvari već smo izvukli parove, izvukli ste navodno parove. Tu je danas 12 ekipa, kao što sam i pitao Efendiju, futbal u Zenici, pa i u našem kantonu, pa i šire, možemo reći u Bosni i Hercegovini, uzima maha, a riječ je o djeci, o omladini koja se, kojima je povod da se sretnu u džami. Taj povod je evo rezultirao i ovom džematskom ligom. Safet Kubat, možete nam se više predstaviti i nešto više reći o futbalu u našem kantonu i nekim njegovim perspektivama. Ja se prije svega zahvaljujem znači, Islamnoj live televiziji koja je došla i popratila još jedan ovakav značajan događaj u našem gradu. Kao što sam malo prije napomenuo, prilikom obraćanja ovakvih sadržaja, ovakvih događaja, što više i više naravno potrebno da se dešava u našoj Zenici.
Što se tiče same džematske lige, znači ja sam Safet Kubat, predsjednik organizacijog odbora džematske lige koja se organizuje 5 godina već za redom i već je u toku 5. sezona. Džemat Fridrić je jedna od učesnica džematske lige i jedan od mlađih džemata, koji mogu da slobodno kažem, jedan od organizovanijih što se tiče same džematske lige kada su nastupi u ovome takmičenju, tako da je ovo i za njih same jedan šlag organizovanja jednog ovakvog turnira gdje su opet pozvali većinu tih ekipa koje pripadaju odgovarajućim džematima. Što se tiče futsala, futsal uzima sve više i više maha, znači kako Bosni i Hercegovini od Mostar Starog Grada koji već igra Ligu šampiona, koji je prošao prvu fazu, pa i do same naše Zenice gdje iz reprezentacije džematske lige, a evo mogu da kažem da Islam My Life bila televizija koja je popratila prvi nastup Kalpa koji je igrao protiv Galaktikosa u Zeničkoj areni, ja vam se opet ovom prilikom zahvaljujem. I tada je ta priča oko Kalpa krenula, kada je iz reprezentacije džematske lige proistakao malo nogometni klub koji je već jedan respektabilan klub koji igra prvu ligu federacije i malo nam je falilo, znači prošle sezone, da uđemo u Premier ligu, ambicije naravno nikada ne jenjavaju i mi smo se potrudili, znači preko tog kluba dali smo jedan dodatan motiv svim da što više mladih ljudi se uključuje u samom džematsku ligu i neko neformalno pravilo kluba, malo nogometnog kluba Kalp jeste da samo mogu da igraju igrači iz te same džematske lige. Ovakve stvari poput našeg turnira naravno su ohrabrujuće, znači kako za Zenicu i tako dalje, a pogotovo što taj futsal igraju, ajmo reći svi, znači mogu da igraju amateri, mogu da igraju i omladna i tako dalje, i mi smo jedno pravilo ubacili u samom tu džematsku ligu da moraju da igraju igrači koji su mlađi od 20 godina, da moraju biti dva igrača koja će biti mlađa kako bi imali kontinuitet i za nove te neke naraštaje. Dali smo im motiv kroz futsal preko Kalpa, a uvodimo i kroz ovakve stvari. Što se tiče perspektive futsala, znači UEFA se sve više i više okreće ka tom načinu promišljanja, ulažu sve više sredstava u to i mislim, koliko sam dobio informaciju, da se još jedan malo nogometni klub u Zenici osniva, što nas naravno raduje da smo makar i na taj način zakotrljali tu priču i dali motiva i drugima da se uključuju ovakve slične priče. Koliko je, pošto sam naziv nosi džematska liga, koliko to, žargon da kažem pije vode, koliko to ima smisla i ulogi recimo na nekom većem nivou? Ne znam točno što. Pa mislim da riječ o ligama, pardon, riječ o ekipama koje dolaze iz džemata. Naravno. Kada dođe do nekih većih turnira, kako na tom naravno, nivou to se gleda? Sama džematska liga, ona je postala već prepoznatljiv faktor. Kada, pošto ima reprezentacija džematske lige, same ekipe koje igraju džematsku ligu su postale već prepoznatljive na turnirima u regiji, a reprezentacija već je igrala i van Bosne i Hercegovine na više turnira, pa čak i na internacionalnom turniru. Već smo pokupili znatne simpatije, čak se pojavljujemo na turnirima u Derventi, organizovali smo turnire gdje nam dolaze ekipe iz Srbije, iz Hrvatske itd. Znači mi na taj način razbijamo te sve na neki način prefikse, a s druge strane dajemo dimenziju i pokazujemo da znamo igra futsal i da su naše ekipe dobre, prepoznatljive, kad dođu turnire pokupe simpatije, prepoznaju ih tako po ahlaku, ponašanju. I ja se iskreno nadam da će današnji turnir proći prvenstveno u jednom ahlak okruženju, u jednom dobrom druženju, u jednom fair, korektnoj igri. Fine su tu naravno i nagrade kao jedan dodatni stimulacijni faktor u tim okvirima sa islamskim principima i pravilima kao što je sama organizacija džematske lige. Ali evo ponovo ponavljam da je već postala džematska liga prepoznatljiv faktor ne samo u Bosni i Hercegovini nego i druge, posto se vezuje i Kalp za to, pa i same ekipe već postaju prepoznatljiva, na to kaže kad dođu tim nekim neformalnim krugama, priča se dobro, oni igraju u džematsku ligu, zna se za njih i tako dalje. Zato hvala puno i želim puno sportske sreće. Fudbal turnira, nešto više o samom turniru, povodu za ovaj turnir i ovom sportu koji u našem gradu pa i našem kantonu sve više uzma maha kod omladine, naše omladine koja se, evo, hvala Allahu, susreće u džami. Fendija iz Pridražića će nam nešto više o tome reći. Prije svega želim da se zahvalim prije svega džematskom odboru na čelu sa našim predsjednikom Čazmom Hasancom. Mi smo došli na ideju da ovaj turnir organizujemo iz razloga što mi, evo, hvala Allahu Dželešanu, 2015. godine smo napravili jednu lijepu ekipu sa jednom dosta lijepom omladinom koja, evo, zaista imamo cilj da ovu omladinu okupimo, da ih da se zajedno susreću, da se druži. Ovaj turnir je došao na ideju jednostavno da i mi nešto pokušamo organizovati, upravo ovako nešto, jedan futsal kup gdje bismo, evo, ove godine pozvali 12 ekipa koji će, evo, učestvovati na ovom turniru. Naravno, mi ćemo, ako Bog da, potruditi da
u sljedećoj godini napravimo još bolji turnir, još bolju organizaciju sa još dosta više ekipa, jer ako vidite danas zaista i politika nije neki, na nekom nivou, puno se ne brine o mladini i ovo je zaista jedan lijep gest nas iz džamata Pridraveći. Imamo zaista za cilj da okupimo omladinu, da se druže ovdje u ovom lijepom ambijentu ovdje na, danas na Bilimiću. Mi smo danas ovdje pripremili i Sultan Kole od sponzora našeg Adnana Smajića. I ovom prilikom želim da se zahvalim i ovim sponzorima koje možete ovdje vidjeti. Zaista ima puno blizu, 20 sponzora koji su zaista, zaista se potrudili da budu jedna vrsta podrške nama, da mi ovo organizujemo na najbolji mogući način. I evo za kraj, rekao sam da 12 ekipa danas učestvuje. Kako je inače učešće, recimo, vašeg džamata? Da li imate neko aktivno učešće u fudbalu inače u ligi? Inače, mi evo već dvije godine zaredom igramo u džamatsku ligu koju organizuje naš Safet Kubat. Da mu se zahvalim na tome što to lijepo organizuje. I zaista je to na principu jedne džamatske lige da upravo pozovemo ove ekipe koje su na džamatskoj ligi, oni su danas prisutni i ovdje na ovom turniru, na ovom jednom lijepom druženju. Za kraj, evo, još jednom želim da se zahvalim svima koji su učestvovali, želim da se zahvalim tebi koji si došao ovdje da popratiš medijski Futsal Cup 2017. godine. Ja se nadam, ako Bog da ćemo se i sljedeće godine ovako lijepo družiti na ovako lijepo dvorani. Hvala tebi.